Karate sport ima dugu i bogatu tradiciju u Šidu, a iduće godine karate klub navršava i 30 godina svog postojanja i aktivnog takmičarskog rada. Svoje treninge održavaju ustanovi za sport i rekreaciju Partizan u Šidu u tri termina, a mi smo bili na jednom i razgovarali sa predsjednikom i pomoćnim trenerom Vladom Stojišićem. Vidjeli ste izvođenje kata u pojedinačnoj konkurenciji i naš kata tim koji nas je predstavljao na Balkanskom prvenstvu koji zauze drugo mjesto u konkurenciji 7 zemalja, tako da smo veoma zadovoljni. A ovo što ste nas pitali, što radimo ovako svi zajedno, to je zato zbog nedostatka termina, nemamo salu za borilačke sportove, nemamo neke uslove rada, pomoću štapa i kanapa otprilike radimo, ali sasvim rezultati dolaze. Naš sagovornik ističe da su uslovi za trening u Partizanu povoljni, mada drugi klubovi imaju i daleko povoljnije uslove koje karate za uspešan rezultat u takmičarskom delu i traži. Redom u Partizanu tri treninga nedeljno i trudimo se to bude što bolje. Što se tiče uslova u Partizanu, toplo je, lepo, imamo neke uslove. Trebali bi da budu bolji, prava sala za boračke sportove, ima ogledala, ima tatami, strunjačeka. A mi to sve tako radimo, onda kad odemo takmičenje, takmičimo se na tim tatamijima, onda tu deci prelasta je dosta, da ne kažem, komplikovan, ali navikli su. Uz napred rečeno možemo kazati da je karate veoma povoljan na razvoj psihofizičkih sposobnosti, pogotovo kod dece, i predstavlja bazični sport koji je pogodan kao uvod u bilo koju drugu sportsku disciplinu. To bi bilo najosnovnije što smo zabeležili u radu karate kluba u Šidu, a koji će to naredne godine obeležiti 30 godina postojanja i rada.